Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha Subhana, milostivog, samilosnog. Došlo u hadisu koji imama Tabaranija sa dobrim lance pronosat, kako kaže šeheh Albani, prije njega imam Al-Munziri, da je od Ibn Omara, da je poslanik, sa osadom je rekao: Inna lillahi inda aqwamin ni'aman aqarraha indahum ma kanu fi hawajil muslimin. Kaže Allah određenim ljudima daje svoje blagodati i kaže učini ih trajnim pri tim ljudima dok su oni u službi svojoj braći muslimani. Malem je melu, fa idha melu, naqadaha ila gajrihim. Kaže, dok im ne dosadi, da pomažu kome? Muslimani. Dok im ne dosadi, da pomažu muslimani. A kada im kaže dosadi, onda on te kaže blagodati, da drugima. Imaš blagodati metka. Ta nafta može otići nekakvim drugim putima i negdje drugo otići. To zlato koje imaš, to bogatstvo koje imaš, može otići nestati jednoga dana, ode drugima. I zato što ti je dosadilo da pomažeš svoju braću muslimani. Omer radijallahu anhu, kad je upitan kako došlo kod Tabarani sa dobrim lancem prenosilaca, u stvari upitan je poslanik, hadis prenosi Omer, kaže, koje je djelo najbolje? Kaže, da muslimana razveseliš, da ga nahraniš, ili da ga odjevneš, ili kaže, da mu kakvu potrebu radiš. A danas muslimani, naša braća, ne traže ništa osim da nisam gladan i da mi nije hladno. Samo bez bijed da se ne smrznem i da ne umrem od gladi. Ništa drugo ne traži ljudi. Nikakav luksuz, niko ne traži ovaj palatu sa klima uređajima. Nego kontejner jedan. Jednu sobicu od 8 kvadrata ili 6 kvadrata ili 5 za mene i za moju 10-članu porodicu. Ja skromnost. A ne može ni to dobiti. I to ti je bolje. Stanje muslima, znači za nepovjerovati.